Sukovi se nastavljaju na Donbaskom ratištu. Opasnost za vazdušnu uzbunu proglašena je u Dnjepropetrovskoj oblasti u Ukrajini. Pored toga, opasnost je bila proglašena i u delu Zaporoške oblasti koju kontroliše Kijev. U Harkovu se čuju eksplozije, objavilo je ukrajinsko internet izdanje Strana. Ukrajinska vojska granatirala je Petrovski reon Donjecka ispalivši 5 granata kalibra 155 mm, karakterističnog za NATO, dok su na Kijevski reon ispaljena 3 projektila istog kalibra, saopštilo je predstavništvo Donjecke Narodne Republike u Zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju pitanja povezanih sa ratnim zločinima Ukrajine.